Vrijednost mjeseca Ramazana. Svaka hvala pripada samo Allahu uzvišenom, koji je sve stvorio iz ničega, koji je stvorio vodu i zemlju, koji je sve stvorio i po zemlji rasijao. Iz njegova nadzora ne gubi se ni sićušni mrav u mrkloj noći kada se kreće, i ništa ne promiče njegovom znanju ni na zemlji ni na nebesima. Rekao je Allah uzvišeni: Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma baynahuma wa ma tahta thara. Njegovo je što je na nebesima i što je na zemlji i što je između njih i što je pod zemljom. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ako se ti glasno moliš, pa on zna i što drugom tajno rekneš i što samo pomisliš. Allahu la ilaha illa hu, lahul asma'ul husna. Allah, drugog istinskog Boga osim njega nema, najlepša imena on posjeduje. Uzvišeni Allah je stvorio Adama a.s. i na ispit ga stavio, a zatim mu se odazvao, primio njegovo pokajanje i uputio ga. Poslao je Nuha a.s. koji je po Allahu zapovjedi lađu pravio i njome plovio. Spasio je svoga prisnog prijatelja od vatre kada je njenu toplotu učinio hladnom i spasonosnom, pa uzmite pouku iz tih događanja. Musau a.s. je dao 9 čuda o kojima faraon nije razmislio niti se pobojao. Isa a.s. je podržao čudima pred kojima ljudski razum zastaje, a Muhammedu s.a.v. je objavio knjigu u kojoj su jasni dokazi i uputa. Zahvaljujemo se na njegovim blagodatima kojima nas neprestano obasipa. Salavat i selam donosim na njegova vjerovjesnika Muhammeda s.a.v. koji se pojavio u Mekki. Neka je Allahu salavat i selam na njega, njegovog druga iz pećine Gar, Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu, i na Omera radijallahu ta'ala anhu, nadahnutog u svome mišljenju koji je gledao Allahovim svjetlom, i na Osmana radijallahu ta'ala anhu, supruga njegovih dviju kćerki, i to nije priča izmišljena, i na njegova Amidžića Aliju radijallahu ta'ala anhu, koji je bio more znanja i lav ratnih poprišta. I neka je salavat i selam na ostalu njegovu porodicu i sve njegove ashabe, čije su se vrline i odlike proširile među ljudima. Braćo moja, došao nam je plemeniti mjesec u kojem Allah subhanahu wa ta'ala uvećava nagradu i obilno daruje, mjesec dobrih i beričetnih dijela, u kojemu se vrata dobro otvaraju svakome onome ko želi dobro, mjesec pomaganja i darivanja. Rekao je Allah uzvišeni: Šehru Ramadana allazi unzila fihi l-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Ramazan je mjesec u kojem je objavljen Kur'an, koji je uputstvo i putokaz ljudima i jasan dokaz pravog puta i razlikovanja dobra od zla. Ramazan je mjesec ispunjen milošću, oprostom i oslobađanjem od vatre. Njegova prva trećina je milost, druga trećina je oprost, dok je treća, to jest zadnja trećina, oslobađanje od vatre. Predanja koja govore o vrijednosti mjeseca Ramazana brojna su i poznata. Tako se u dva sahiha kod imama Buharije i Muslima rahmetullahi alejhima od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu bilježi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Kada dođe mjesec Ramazan, otvore se džennetska vrata, džehennemska se zatvore i šejtani se vezuju u lance. Džennetska vrata se otvaraju u ovome mjesecu zbog mnoštva dobrih djela koja se u njemu čine, postičući na taj način vjernike da čine još više dobrih djela, dok se džehennemska vrata zatvaraju zbog vjerničkih malobrojnih grijeha. Šejtani se vezuju u lance i napuštaju se da priđu onima kojima inače prilaze i koje napadaju izvan mjeseca Ramazana. Imam Ahmed rahmetullahi alejhi bilježi od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Mome narodu, to jest mome ummetu, u mjesecu Ramazanu dato je 5 stvari koje nisu date ni jednom drugom narodu prije njih. Zadah iz usta postača Allahu subhanahu wa ta'ala lepši je od mirisa miska. Meleki traže oprosta za postače sve dok se ne iftare. Allah subhanahu wa ta'ala svaki dan ulepšava svoj džennet i govori: Nadati se da moji dobri robovi odbace od sebe nedaće i tegobe i usmjere se prema tebi. U njemu se vežu neposlušni šejtani, pa se ne puštaju kao onima koje inače napadaju drugim mjesecima, i u zadnjoj noći upraštaju im se grijesi. Tada su prisutni upitali Allahu poslaniče: Je li ona, ta noć, Lejlatul Qadr? A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: Ne, već radnik dobiva svoju nagradu onda kada završi svoj posao. Braćo moja, ovih 5 stvari Allah subhanahu wa ta'ala sačuvao je samo za vas. Dao ih je samo vama pored svih drugih naroda. Obdario vas je njima kako bi upotpunio svoju blagodat prema vama, a koliko li je samo Allah subhanahu wa ta'ala podario svoj blagodati. Za vas uzvišeni je rekao: Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas. Vi ste najbolji narod koji se ikada pojavio. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tražite da se dobra djela čine, a od loših odvraćate. Wa tu'minuna billah. I u Allaha vjerujete. Prva osobina:
Zadah iz usta postača ljepši od mirisa miska. Zadah iz usta postača ljepši Allahu subhanahu wa ta'ala od mirisa miska. Zadah koji se javlja uslijed praznine u stomaku ljudima nije prijatan, ali je Allahu uzvišenom ljepši i prijatniji od mirisa miska, jer je taj zadah proizašao iz ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala i pokornosti njemu uzvišenom. Otuda, svako stanje koje proizilazi iz ibadeta i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu je drago i Allah će za takvo stanje uzvratiti dobrim, boljim i ljepšim. Zar ne vidite šehida koji je ubijen na Allahovom putu iz želje za uzdizanjem Allahove riječi? Doći će na sudnji dan, a iz njegove rane isticat će krv. Boja će biti boja krvi, a miris će biti miris miska. Na hađu svevišnji Allah ponosi se hađijama dok su na Arefatu pred svojim melekima i kaže: pogledajte u ove moje robove, došli su mi raščupani i prašnjavi. Takav njihov izgled, raščupani i prašnjavi, drag je Allahu subhanahu wa ta'ala na ovome mjestu, jer je nastao kao posljedica pokornosti Allahu i ostavljanja zabranjenih stvari u ihramima, ali i ostavljanje strasti. Druga osobina, meleki traže oprost za postača. Meleki su Allahovi plemeniti robovi koji nimalo ne griješe prema Allahovim naredbama, već izvršavaju sve što im uzvišeni Allah naredi. Kao takvim pokornim Allahovim robovima, vrlo je vjerovatno da će im se primiti dova koju im je Allah dozvolio da upućuju. Dakle, melekima je dozvoljeno da upućuju dovu za postača kako bi se time ukazalo na njihovo dobro djelo, položaj i vrijednost njihova posta. Istighfar ima značenje traženja oprosta i prekrivanja i prelaska preko grijeha i na dunjaluku i na ahiratu. A zar to nije jedna od najvećih potreba, jedan od najvećih ciljeva? Svaki čovjek je griješnik, upropaštava svoju dušu i kao takvome potreban mu je Allahu oprost. Treća osobina, Allahovo uljepšavanje postačevog mjesta u džennetu. Uzvišeni Allah svaki dan uljepšava džennet govoreći: nadati se da moji dobri robovi odbace od sebe nedaće i tegobe i usmjere se prema tebi, to jest odbace tegobe i nedaće dunjaluka i požure sa činjenjem dobrih djela u kojima je i dunjalučka i ahiretska sreća i put do kuće mira i plemenitosti. Allah subhanahu wa ta'ala govori to svaki dan i uljepšava džennet pripremajući ga za svoje pokorne robove, postičući ih na pravi put koji vodi do vječne kuće. Četvrta osobina, vezivanje šejtana u Ramazanu. Nepokorni šejtani vezuju se u lance i okove, tako da ne mogu doći do Allahu i dobrih robova koje žele odvesti s pravog puta na stranputicu i odvratiti učinjenje dobrih djela. Na ovaj način Allah subhanahu wa ta'ala je ukazao svoju pomoć postačima zaštitivši ih od neprijatelja koji poziva svoje pristalice da budu stanovnika vatre. Zbog toga primijetit ćete kako dobri ljudi imaju više želje za činjenjem dobrih djela i ostavljanjem loših djela u ovome mjesecu nego u bilo kojem drugom. Peta osobina, oprost grijeha u zadnjoj noći. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala oprašta sljedbenicima Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam njihove grijehe u zadnjoj noći ovog mubarek mjeseca, naravno ukoliko ovaj mubarek mjesec provedu u postu i namazu. Ovo je Allahova blagodat kojom ih nagrađuje za djela koja su uspješno okončali, isto kao što i radnik dobija naknadu kada završi svoj posao. Allahova blagodat u ovom nagrađivanju svojih robova manifestira se na tri načina. Prvi način, propisao je činjenje dobrih djela koja će biti razlog opraštanja njihovih grijeha i podizanja njihovih stepena. Shodno tome, da im uzvišeni Allah nije propisao ta dobra djela, oni ga ne bi ni obožavali izvršavanjem tih djela, jer činjenica je da se ibadetom ne tretira ništa što nije određeno putem Allahove objave njegovim poslanicima. Stoga je Allah uzvišeni ukorio one koji pored njega propisuju određene ibadete i njihovo djelo okarakterizirao je jednom vrstom širka. Rekao je uzvišeni: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. Zar da oni imaju bogove koji im propisuju u vjeri ono što Allah nije dozvolio? Drugi način, učvrstio ih je u činjenju dobrih djela koja su mnogi ljudi ostavili, a da nije Allahove pomoći i podrške i oni ta djela ne bi mogli činiti. Stoga Allahu pripada svaka zahvala i na tome. Rekao Allah uzvišeni: يَمُنُّونَ عَلَيْكَ أَنْ أَسْلَمُوا. Oni ti prebacuju što su primili islam. قُلْ لَا تَمُنُّ عَلَيَّ إِسْلَامَكُمْ. Reci, ne prebacujte mi to što ste islam primili. بَلِ اللَّهُ يَمُنُّ عَلَيْكُمْ أَنْ هَدَاكُمْ لِلْإِيمَانِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Naprotiv, Allah je vama milost podario time što vas je u pravu vjeru uputio, ako iskreno govorite. I treći način, on iz svoje dobrote mnogo nagrađuje. Za jedno dobro djelo nagrađuje od 10 do 700 puta, pa čak i više. Allahu priznajemo dobrotu i za djelo koje je propisao i za nagradu koju daje za njega. Neka je sva hvala samo Allahu uzvišenom. Braćo moja, dolazak mjeseca Ramazana velika je blagodat za onoga koji ga doživi, na istinski način proživi i vrati se svome gospodaru, tako što se udali od grijeha
i usmjeri ka pokornosti, trgne se iz nemara prema njemu subhane i posvjeti njegovom sjećanju i veličanju, prestane bježati od njega i okrene se povratku njemu. Gospodaru naš, Allahu naš, probudi nas iz našeg nemara, pomozi nas u opskrbljivanju bogobojaznošću prije nego li odemo s ovog svijeta. Pomozi nam da iskoristimo ovo kratko vrijeme. Oprosti nama, našim roditeljima i svim muslimanima svojom milošću, o ti koji si od milostivih najmilostiviji. I neka je Allahu salavat i selam na našeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam.